Posle odličnog 31. mesta u sprintu, mlada reprezentativka Srbije u Bjetlonu, Sjeničanka Majda Drndić, zauzela je 45. mesto u trci potere na 7,5 km na svetskom prvenstvu za mlade juniore. Domaćin ovog takmičenja je Slovački ski centar Osrblje. Majda Drndić ostvarila je vreme od 33 minuta, 32 sekunde i 40 stotinki, a bez boljeg plasmana ostala je zbog čak 10 promašaja na strelištu kao i u disciplini sprint, zlatom se okitila Irena Lard Schneider iz Italije, koja je stazu prešla za 26 minuta, 57 sekundi i 10 stotinki uz četiri netačna hica. Druga je bila pobednica individuala Lulo Laurent Jean Monod iz Francuske sa 24 sekunde i 4 desetinke slabijim vremenom i jednim promašajem, a do još jedne bronze posle trećeg mesta u sprintu stigla je italijanka Samuela Comola sa minutom, 8 sekundi i 5 desetinki za ostatka i dve greške u gađanju. Svjetsko prvenstvo za mlade juniore u Osrblju završava se sutra, a preostalo je da se održe još štafetne trke.